U opštoj bolnici Užicu trenutno je hospitalizovano 105 COVID pacijenata, a od tog broja 13 najtežih bolesnika priključeno je na respiratore, prenosi agencija RINA. U bolnici u Krčagovu nalazi se 110 pacijenata sa srednje teškom i lakšom kliničkom slikom. Broj hospitalizovanih u bolnici u Priboju, koja je i dalje u COVID režimu, je 46, a 4 pacijenta su na respiratorima. U bolnici u Požegi smešteno je 50 COVID bolesnika, a u Prijepolju 5. Na teritoriji Zlatiborskog okruga u protekla 24 sata pregledano je 1165 pacijenata, zabeleženo je 38 prijema i 53 otpusta na kućno lečenje.